ne citiraju zbog gluposti. Univerzitet u Sarajevu promovirao je 26 magistara 16. generacije Evropskog regionalnog master programa iz demokracije i ljudskih prava u jugoistočnoj Evropi. Rektor univerziteta, profesor dr. Rifet Škrijelj, naveo je da se jedinstvenost ERMA programa ogleda u posebnom akademskom pristupu. Studenti dobijaju dvostruku diplomu i to Univerziteta u Sarajevu i Univerziteta u Bolonji. ERMA program, koji je osnovan zajedničkim nastojanjima nekoliko univerziteta iz jugoistočne Evrope, Europe i Europske unije, do danas je završilo gotovo 500 studenata. A Univerzitet u Zenici upriličio je u Zeničkoj areni tradicionalnu promociju svršenika prvog i drugog ciklusa studija. Tom prilikom promovirane su ukupno 542 svršenika i to 47 magistara struke, 2 magistra nauka te 493 diplomanta. Najviše diplomanata ove godine iznjedrio je Filozofski fakultet. Na svečanosti su dodijeljene i 4 nagrade rektora, budući da su 3 najbolja studenta na drugom ciklusu sa istim prosjekom ocjena 9.80. Čestitam svim završenicima sa željom da im ove diplome zaista omoguće što prije zaposlenje i da im omoguće rješavanje njihovih ključnih životnih problema. Moja poruka za sve buduće studente jeste da se opredijele za Univerzitet u Zenici, jer je to javni univerzitet koji pored diplome nudi i znanje, te ako ima neka oblast koja ih interesuje, na našem univerzitetu da se svakako odluče za naš univerzitet.